treći tradicionalni turnir u Bečmenu. Stigli smo do velikog finala od 15 ekipa, molio bih da pozdravite jedne i druge, ali prvo momke iz Surčina, ekipu Surčin Flajersa, kapitan ekipe Nikola Nikšić, Nikša, tu je Džigi, Andrej Marković i Dejane, Surčinskom prugom Marko Janković i on je Milosavljević. Dame i gospodo, ekipa u crvenom Surčin Flajersa, sad kao kamere slikaju, snimaju sve, momci u centru pažnje, to je ekipa Surčin Flajersa, na drugoj strani sa 3 igrača, mada pomenut ćemo i Miksu, stiže ekipa Belgrade Bullsa. Moramo da pozdravite ova 3 igrača prvog, ajde centra, tu je iz Batajnice, Jovane Raković, levo Dunava MVP-a, ko su ekipa Bullsa, Nemanja Despotović, Despa i na kraju Kengur Nikola Čukić. Poštovani gledalci, ekipa na drugoj strani Belgrade Bullsa, tako da evo pozdrav, iako trojica, pomenut ćemo i Miksu, tu je s nama